Nakon padavina u posljednjih nekoliko dana, pred nama je lepše i toplije vreme. Prvi prolećni zraci sunca obasjeće Vranje tokom sutrašnjeg dana. Očekuje se suvo vreme sa blagim porastom temperature. Jutarnja temperatura bit će -5, najviša dnevna 5 stepeni. Do prestanka padavine doći će u svim mestima Pčinjskog okruga. Suvo i delimično oblačno vreme sa sunčanim periodima obeležit će četvrtak. Temperatura će se kretati od -5 do 5 stepeni. Temperatura od 5 stepeni sutra će biti u Bujanovcu, Vranju i Vranjskoj banji, nešto malo niže bit će u Vladičinom Hanu, Surdulici i Bosilegradu, kao i u Preševu, i temperatura će iznositi 1 stepen, dok će u Trgovištu temperatura iznositi 0 stepeni. Pravo proleće bit će i u našoj zemlji u pretposlednjem radnom danu. Očekuje se pretežno sunčano i toplije vreme. Duvaće slab i umeren severozapadni vetar. Najniža temperatura od -5 do 0, najviša dnevna od 7 do 12 stepeni. Sunce će ogrijati i stanovnike glavnog grada sa najvišom dnevnom temperaturom od 10 stepeni. Za stepen toplije bit će u Novom Sadu i temperatura će iznositi 11 stepeni, dok će u Nišu biti 9 stepeni i u Kragujevcu 6 stepeni. A vulkan Etna na Siciliji ne miruje. Najviši vulkan u Evropi u poslednjih nekoliko dana ponovo proradio i u roku od nekoliko minuta pahuljicama pepela bili su prekriveni gradovi i ostala mesta u okolini. Pogledajte u nastavku kako je to izgledalo. Da se vratimo na vremenske prilike. Lepše vreme tokom sutrašnjeg dana uticaće povoljno na hronično obolele i osetljive osobe. Opreznost se savjetuje srčanim bolesnicima, dok se kao meteoropatska reakcija može javiti glavobolja u blažoj formi. Moguća je pojava magle u nekim mestima u jutarnjim satima sutrašnjeg dana, pa se vozačima savjetuje oprez pri vožnji. Prilagodite brzinu uslovima na putu. Spremite se za pravo proleće. Dani pred nama donose nam više sunca i porast temperature. Pratili ste vremensku prognozu. Ostanite uz kanal televizije Vranjska Plus. Prijetno!